da vidimo da li Nikolić može da nađe neku drugu metu. 11. minut, Nikolić, solidan centrošut, lopta do Malbašića, Malbašić pokušava da prođe, evo dobrog ubacivanja, velika je šansa i gol je! 1-0 vodi Vojvodina, Radomir Milosavljević strelac. Treći pogodak Milosavljevića u sezoni, 12. minut, ne direktno iz kornera, ali akcija koja je usledila posle udarca iz ugla donela je pogodak na utakmici broj 1 za Vojvodinu i Vojvodini upisao čak 87 nastupa i upisao 7 asistencija za novosadske crveno-bele. To je kada govorimo o utakmicama u Mozart Bet Superligi. Vukanović, Vukanović! 2-0, novi blitzkrieg Vojvodine! Neverovatno! Kao preslikano, evo na tri utakmice za redom. Vojvodina postiže golove u ranoj fazi meča i Vukanović nastavlja svoju fenomenalnu seriju. Od kako je došao Vojvodinu, peta uzastopna utakmica u kojoj Aleksa postiže pogodak i Vojvodina je napravila dva velika koraka ka pobedi danas, iako nije prošlo ni 15 minuta igre. Kakva strela nekadašnjeg napadača Napretka i Crvene zvezde. Bila dva gola, brzo jedan za drugim, do duše u finišu meča u 78. i 83. minutu su pogađali Zukić i Vukanović. To jednostavno već postaje trend Vojvodine. Dobar sada preseče napad ovde, prilika za domaće još jednom. Da li je ovo Zukić? Velika šansa, imali treće gola. Nije uspeo Zukić da savlada Živkovića. Vukanović je stigao poslednjeg dana prelaznog roka. Evo Vukanovića, još jedno Vukanović, spodnji deo mreže. Hvatao je volej Aleksa. Sve mu živo polazi za rukom. Kažem, debitovao je protiv Javor Matisa, samo 11 minuta, pa onda... U Vojvodine. Sa ova dva gola, Železničar je trenutno na 24 primjena pogotka. Evo od ove velike šanse, Radulović umjesto lopte završava u golu. To neće važiti naravno, ali ponovo je bio blizu domaćin. Dobre ideje je to bila Malbašića, video je Radulovića. Nije bilo ofsajda, kasnio je Hajdin. Vrlo malo je nedostajalo da Radulović tu prvu ligu Srbije, da ih je vodio i prošle sezone kada je uspeo da osigura opstanak, kako se dobro sećamo, ovako Vršac je završio na 10. mestu na tabeli posle play-outa. Šušnjar, evo centrašuta i to dobrog, velika je šansa, ali loše je Pavlov zahvatio loptu. Pokušao iz prve u 26. minutu napadač Železničara, ipak nije pogodio metu. Jeličić je imao lošu procenu, lopta ga je preletela. Pavlov je odreagovao onako fudbalski. Đorđević, odlična lopta za Malbašića. Malbašić vrlo lepo za Radulovića. Radulović traži prostor. Radulović možda i za udarac. Radulović se namešta. Radulović u padu. Brani nekako Živković. 29. minut. Velika šansa ponovo za domaće. Odličan potez Đorđevića. Evo nove šanse. Uklizao je vrlo dobro Pantelić, koji je otklonio opasnost, ali lopta je još uvek u igri. Još malo pa pola sata igre u Novom Sadu. 2-0 vode domaći. 12. minut ili je bio istek 11. kada je pogodio Milosavljević, 14. Vukanović. Kod tog gola Vukanovića samo da upišemo asistenciju Urošu Nikoliću. Malbašić. Da li je zakačio tu loptu Balaš? Izgleda da jeste, pa će dobiti Vojvodina udarac iz ugla. Razigrani, rastačani domaći raspolož. Protivniku posle ovog kornera Nikolić na prvu stativu, evo šanse. Bio je tamo Zukić, na kraju samo gol out. Ni ovo nije bilo bezazleno. Potom da odigra, na kraju se Stanković nekako snalazi. Evo Đorđevića ponovo, Đorđević ide na drugu stranu. Đorđević šutira iz daljine, ali direktno u Carevića. 34. Nižih rangova kao i u od prve lige Srbije, ali ako ništa drugo
imao je pravi put. Evo da vidimo ovu situaciju za Vojvodinu. Radulović je probao da gađa bliži ugao u 37. minutu. Izborio se Milosavljević, Đorđević, dobar Vukanović u skoku, ko će do lopte, stići će tamo, izgleda Nikolić, evo je velike šanse i dalje opasno, Živković uspeo da interveniše, Uroš Nikolić u šansi, pokrizao je sada i Novak Simović, nije lako ostati na nogama, a u ovom trenutku svira Novak Simović poluvreme na stadionu Karađorđe. Vojvodina vodi protiv Železničara 2-0. Oprobani recept koji funkcioniše. Evo već treću utakmicu za redom. Dva brza gola. Njegov pomoćnik, momak koji imao onako egzotičan fudbalski put u tim trenerskim vodama. Evo Hajdina sa loptom. Hajdin, centaršut. Bio je tamo Pavlo blizu, ali Carević boksuje. 47. minut. Sada Pantelić po zemlji. Postavio se dobro Jeličić, Radulović. Udarac iz daljine i to solidan pokušaj Kneževića. Djelo je da će gosti dobiti udarac iz ugla. Aktivan početak ekipe iz Pančeva na startu u seriji B. Radulović, Lazarević, vrlo lep centrašut, ali izbacuje loptu Stanković. Evo Milosavljeviće, probati Milosavljević. Odbijena lopta, Nikolić, neverovatno! Nije Nikolić, već Zukić, 54. minut. Veliki promašaj Zukića. Da vidimo samo... Ne znam da li stoji konstatacija da se Vojvodina ispromašivala, ali... Dosta je bilo prilika i poluprilika. Đorđević, brani Carević, delovalo je da je ofsajd, ali igra se i dalje. Da, sada je signalizirana nedozvoljena pozicija Aleksandra Đorđevića. Čovjek koji je rođen u Australiji, počeo je u Fudbalskom savezu Papue Nove Gvine kao pomoćni trener, tehnički savjetnik i trener mentor. Da vidimo samo ovu akciju. Nikolić, Nikolić! Nije ni ovo gol. 56. minut. Neće lopta u mrežu. Centaršut Đorđevića. Očekuju saigrači. 63. minut. Lopta na peterac. Stanković, stav, velika je šansa i evo gola! Evo kazne. 63. minut. Šušnjar. 2-1. Vraća se Železničar u meč. Jednostavno, ono staro, nepisano fudbalsko pravilo da budete kažnjeni kada ne iskoristite svoje šanse. Sada se desilo i ekipi Vojvodine. I umjesto da bude ležernih 3-4-5-0 za Novosađe. Knežević. Zaustavlja ga Zukić. Evo sada šestorici igrača Vojvodine u završnici ovog napada. Zukić, Lazarević. Centar šut, Vukanović je probao glavom, ali nije na pravi način zahvatio loptu. Đorđević, nisko, izbacuje tu loptu. Zukić, Konatar. Ovo loše se ovo odbilo od Jeličića, evo Šušćara, prazna je mreža, opasno je, velika šansa, gol! 2-2! 2-2, Romanić! 74. minut, ali da vidimo, nema gola! Gol je poništen, šta je dosuđeno, da li je signaliziran ofsajd, video posla, ajde da pogledamo iz ovog ugla. Ovde je... Da. Žuti karton za jednog od Mijeljovićevih pomoćnika. Njegove momke, nedozvoljena pozicija na kraju Šušnjara koji je bio asistent. Ovo je bilo, čini se, poslednje upozorenje za domaće. Šušnjar, Hajdin na drugu stativu. Evo Lakićevića, Lakićević! Lakićević protiv bivšeg kluba, 76. minut, 2-2. Prelep gol Ivana Lakićevića i Železničar dolazi do izjednačenja. Pad Vojvodine u drugom poluvremenu. Ekipa Železničara je rasla.
ne slavi gol iz poštovanja prema bivšem klubu Ivan Lakićević, ali obratite pažnju kako je lepo namestio stopalo, iz prve je šutirao i pogodio dalje. Oprezan Konatar, Bjeković. Imali njegovog centrašuta, Bjeković, prevario je Hajdina, Bjeković, evo ubacivanja, evo lopte za Balbašića, Balbašić, kakva šansa i dalje, nema gola! Mihajlo Jovanović sa pola metra, nije uspeo da smesti loptu u mrežu, 79. minut, pre toga intervencija Živkovića posle voleja Balbašića, sada sreća za Železničar, da vidimo još jedno, Balbašić volej, strašan šut, i onda stativu sa jednog metra pogađa Ivanović. Ušao u igru. U toku drugog poluvremena izlazi i ustupa mesto Vukiću. Upravo Vukić, sada je Radulovića. Radulović, a drugu stativu. Lakićević interveniše. Zukić, evo udarca, pored gola. Pokušao je Vukić iz okreta u 90. minutu. Ušao je Kajević u 69. a izašao u 80. Ponovo Vukić, nema nikoga levo, dolazi sada Đorđević, evo njegovog ubacivanja, Đorđević, Radulović, intervencija Balaža, onda Vlakićević, što dalje napred, i u ovom trenutku kraju utakmice svira Novak Simović, Vojvodina drugo kolo za redom, ispušta dva gola prednosti i remizira, 2-0 je bilo na poluvremenu, golovima Milosavljevića i Vukanovića, činilo se da će Vojvodina stići do šeste uzastopne pobjede na Karađorđu, ali Šušter u 63. i Lakićević u 76.